Udruženje građana Lim Art kroz projekat Produžene ruke bavi se kulturnim nasljeđem i vrednostima našeg kraja. Oformljeni tim mladih ljudi iz naše opštine radit će na istraživanju iz oblasti kulture i promovisanju kulturnih vrednosti naše opštine, rečeno je na prvom seminaru održanom ovog vikenda. Jedan od ciljeva je da Prijepolje bude brendirano kao grad muzej, a da Prijepolje zaista ima potencijala da se uvrsti u evropske gradove kulture, kaže i gošća iz Novog Sada, predavačica na seminaru. Prijepolje je jedan grad koji ima divne arhitektonske, urbanističke resurse i prirodne, kao i kulturne, da bude jedna mala prestonica kulture. I sada kada razmišljam ko se sve kandiduje da bude grada evropske kulture, ja bih evo recimo predložila da to bude Prijepolje, jer ima resurse i u mladim ljudima okupljenim oko Lim Art Festivala, ima jedan potencijal, ima divan muzej i česme koje su oživljene i ono što je takođe važno, u Prijepolju ima jako mnogo priča. I više kada uđete u galeriju neku u Evropi, savremenu, slike postaju sve manje zanimljive, ali priče oko tih slika, kako su nastale, zbog čega su nastale, su zapravo one sadržaj koji nas uzbuđuje gledajući tu sliku. E, Prijepolje to ima, znači i priče u vezi sa Sahat Kulom koju sam čula i mnogo drugih priča koje su uzbuđujuće, koje predstavljaju običaj iz nekih davnih vremena, ali onako fino profiltrirane kroz savremeni trenutak. U okviru predviđenih aktivnosti krajem maja radit će se fotobilten. Projekat Lim Arta Produžene ruke realizuje se u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Prijepolje uz podršku programa Progres. Spajajući obale, mostovi spajaju ljude, prošlost, sadašnjost i budućnost. Ostavljaju duboke tragove u vremenu i prostoru. Koliko ih poznajemo? Udruženje građana Lim Art je sa timom mladih ljudi istražio istoriju tri mosta koji se nalaze u samom centru grada. Istraživanje je rađeno u okviru projekta Produžene ruke, a ova nedelja upravo je posvećena prezentaciji kulturnog nasljeđa naše opštine. Priču počinjemo od mosta preko Mileševke. Prijepolje je grad reka i mostova. Preko dve reke, Mileševke i Lima, u trouglu od samo 4 km izrađeno je 6 mostova. Upravo zbog toga Prijepolje nazivaju Malom Venecijom. A jedan od mostova na Mileševci izrađen je prema uzoru na mostove Venecije i naziva se Gondola. A da li to znaju naši sugrađani? Vjeruj da ne znam. A koliko puta od njega prođete? Milion puta ovdje. Prođe se više puta, non stop radim ovdje i prolazi se ovdje. Ne se. Obrukala sam se možda ili ne znam. Znate li vi naziv ovog mosta i po kojem je uzor urađen? On nema naziv, zove ga gondola. Naš. Prave venecijanske gondole. Ne znam. Glavni graditelj ovog mosta je glavni Hasan Ćupović, direktor preduzeća Rad. I on je zaslužan da mu negdje bude bistra tu kraj mosta. Najatraktivniji za goste Prijepolja je viseći most. Svakako najinteresantniji most na Limu predstavlja žičani most. Njega jedni zovu Gigaci, a drugi viseći most. I on inače predstavlja sam simbol grada Prijepolja. Nešto što je najinteresantnije od svega jeste njegov zvuk koji možete da čujete. Na samom izlasku iz grada prema kolovratu je most čiju je priču također istražio tim mladih za kulturu. Šarampovski most je najstariji most u Prijepolju i zato je nazvan Kapija Prijepolja. Legenda kaže ako momak i devojka pređu ovaj most zajedno, oni će na kraju mosta biti zaljubljeni jedno drugo i zbog toga se on zove
most uzdata. Projekat Lima Arta produžene ruke realizuje se u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Prijepolje uz podršku programa Progres, a finansira ga Evropska unija, vlada Švajcarske i vlada Srbije. Zainteresovani za arhitekturu i urbanizam moći će da do kraja avgusta na radionicama kao i na terenu nauče osnovne načine sagledavanja prostora i učestvuju u menjanju urbane slike našeg grada. Imaćemo analizu prostora i nekakvog postojećeg stanja u našem gradu, analizu mikroambijenata i nekih malih urbanih celina koje će oni moći da sagledaju u nekom kvalitetnijem obliku kroz ona znanja koja dobiju na samoj edukaciji. Ono što će biti cilj cele edukacije i kasnije obilaska prostora jeste jedna kvalitetna SWOT analiza postojećeg stanja i na kraju intervencija u prostoru koja bi bila rezultat svih analiza koje smo napravili na ovoj našoj radionici. Polaznici ove osobene letnje škole upoznaće se sa svim aspektima koji utiču na formiranje jedne urbane celine. Cilj je da učesnici radionice dobiju edukaciju koja će ih povesti ka kvalitetnijem sagledavanju samog prostora i grada, nekakvih urbanih ambijenata i svega onoga što utiče na arhitekturu i na njeno stvaranje, od same sociologije i ekonomije, duha mesta koji je karakterističan za svaki grad i za svaku sredinu, do nekakvih projektantskih osnova, stvaranja saobraćajnica i njihovog planiranja, projektovanja i do onog što je na kraju kao nekakva srž, što je urbani dizajn i koji bi u stvari trebao da bude jedan ceo proces koji sve to sklapa u cilju stvaranja jedne kvalitetne vizije stvaranja samog prostora. Mesta još ima za sve koje interesuje arhitektura. Još bi samo iskoristila priliku da kažem da su ove naše radionice otvorenog tipa i da pozovem sve zainteresovane građane da se jave u Kancelariju za mlade ili u Lima Art i da mogu prisustvovati našim radionicama, da mogu obilaziti s nama teren. Projekat Produžene ruke udruženja Lima Art realizuje uz podršku programa Progres, koji finansiraju Evropska unija, vlada Švajcarske i vlada Srbije.